Ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski kaže da želi da čuje jasno da ili ne od američkog predsjednika Joea Bidena o akcionom planu za članstvo Ukrajine u NATO-u. U zajedničkom intervju za Reuters, Associated Press i agenciju France Press u ponedeljak Zelenski je također rekao da bi Sjedinjene Američke Države trebalo da pruže ekonomsku podršku Ukrajini. Zelenski je rekao da Rusija odugovlači sa susretom između njega i ruskog predsjednika Vladimira Putina bez jasnog razloga i rekao je da većina ruskih trupa koje su u proleće premeštene u oblasti u blizini ukrajinskih granica nije povučena. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.